Na 21. redovnoj sjednici Skupštine opštine Novi Kneževac usvojeno je ukupno 10 tačaka dnevnog reda. Tačke 1 i 2 odnosili su se na rad Centra za socijalni rad sa domskim odeljenjem i dnevnim centrum za smeštaj starih i penzionera. Usvojeni su izveštaji o radu za 2022. godinu, kao i zaključak o davanju saglasnosti na program rada za 2023. godinu. Bez obzira na sve poteškoće u prethodnom periodu, Centar socijalni rad je ostvario suficit u prethodnoj godini u iznosu od 1.043.000 dinara. Mi se finansiramo iz 4 izvora finansiranja, od čega je najveći iznos iz budžeta Republike Srbije, a izuzetno veliki značaj jeste i budžet lokalne samouprave bez koga naša ustanova ne bi mogla da funkcioniše. Ja sa ovom prilikom i zahvaljujem na velikoj podršci lokalne samouprave na radu i funkcionisanju naše ustanove. Tokom 2022. godine su ostvarene investicije od različitih nivoa vlasti i različitih donatora u iznosu od gotovo 20 miliona dinara. Pod tačkom 3 nalazilo se rješenje o davanju saglasnosti na program rada Narodne biblioteke Branislav Nušić. Direktorica biblioteke Gabriela Romhanji obrazložila je u svom izlaganju izveštaj o radu ove ustanove za 2022. godinu. Biblioteka u protekloj godini, pored svojih programa, koje je bilo 62, realizovala u sali biblioteke i u pozorištu 250 različitih društvenih i kulturnih događaja u saradnji sa drugim subjektima, kao što su predškolska ustanova, škole, nevladine organizacije, KUD-ovi, udruženja i drugi. Nabavka novih knjiga u svrhu povećanja knjižnog fonda obavljena je na uobičajen način iz opštinskog budžeta Novi Kneževac otkupom knjiga za biblioteke Ministarstva za kulturu Republike Srbije, Sekretarijata za kulturu APV i poklonima. Tačke 4, 5 i 6 odnosili su se na zaključak o davanju saglasnosti za finansijski plan mesnih zajednica Banatsko Aranđelovo, Đala i Majdan Rabe. Po tačkama 7 i 8 usvojene su odluke o usvajanju etičkog kodeksa funkcionera lokalne samouprave kao i izmene i dopune odluke o upravljanju pijacama. 9. i 10. tačkom dnevnog reda usvojene su odluke o izmeni i dopuni odluke o održavanju čistoće, odnosno usvajanja rješenja o razrešenju i imenovanju člana upravnog odbora preškolske ustanove Srećno dete. Poslednja 11. tačka odnosila se na odbornička pitanja kojih nije bilo, tako da je 21. redovna sjednica Skupštine opštine Novi Kneževac zaključena.